Prvi dan vikenda Vardište će ugostiti učesnike šestih malih viteških sokolskih igara koji će se takmičiti u starim disciplinama nasledđenim od Srpskog sokolskog društva Soko. Evo ovdje na ovim prelijepim novoizgrađenim sportskim terenima u Vardištu kod Višegrada naći će se nekoliko stotina mladih sokolara koji će učestvati na malim sokolskim igrama. A u toku dana njima će se pridružiti i stariji sokolari, u mladinci, koji će se takničiti u zgibovima i takozvanom propadanju. Imaćemo tu raznovrstan program za sokolare, znači imaćemo dosta disciplina kao što su trčanje sa štafetom, skoku dalje. Trčan, trčanje u vrećama, bacanje kugle. Za starije sokolare bit će ovaj priređeno takmičenje u zgibovima i dosta još raznih sportskih aktivnosti. Uzmemo činjenicu da je Srpsko sokolsko društvo u Višegrad osnovano davni 1908. godine i upravo u tom periodu bilo je prepoznatljivo po gimnastici zauzimalo i Zauzimalo je vidno mjesto u tadašnjem društvu dolaskom ratova i raznih situacija gašeno i obnavljano, a zvanično je obnovljeno ponovo 1998. godine, a 2008. godine Svečanom akademiju Manastiru Dobrunu obilježeno je 100 godina Srpskog Sokola. Članove sportske sekcije Sokola na takmičenjima će boditi njihovi drugovi drugarice iz drugih sekcija. Pa Srpsko Sokolsko društvo djeruje kroz sedam sekcija. Znači imamo dramsku, recitatorsku, sportsku, izdavačku, humanitarnu, građevinsku i sekciju kućne radenosti. Svi imamo svoje članove, neki broj otprilike oko 200 članova brojimo. Sva takmičenja će se odvijati pod pokroviteljstvom Srpskog spasilačkog centra Srbije i njegovog načelnika Vojkana Krseća, koji će snositi sve troškove ove manifestacije.